Teška saobraćajna nesreća sa smrtnim ishodom dogodila se jutros nešto prije 8 sati na magistralnom putu Doboj Tuzla u naselju Pribava, općina Gračanica. U nesreći je učestvovalo teretno vozilo šleper marke DAF i putničko motorno vozilo marke Audi A3. Na licu mjesta smo snimili stravične slike. Šleper pored puta sa pod 90 stepeni zakrenutom kabinom i na suprotnoj strani Audi koji je skoro pa totalno uništen. U momentu snimanja poginuli vozač Audija je bio još u smrskanom automobilu, a na vađenju tijela su učestvovali vatrogasci teritorijalne vatrogasne jedinice Gračanica koji su hidrauličnim makazama sjekli olupinu automobila kako bi došli do tijela vozača koji je na licu mjesta ostao mrtav. Saobraćaj na magistralnom putu Doboj Tuzla je na dijelu kroz naselje Pribava preusmjeren na alternativne pravce. Uviđaj su obavili pripadnici policijske uprave Gračanica dok se čekao dolazak tužioca iz Tuzle. Šta je uzrok nesreće, za sada nemamo nikakvih pouzdanih informacija, a veliki broj okupljenih građana pored mjesta nesreće je bio vidno potresen. Uglavnom, jutros je padao neki sitni snijeg koji se u kontaktu sa tlom odmah ledio tako da je put, iako dobro očišćen, bio jako klizav i to je po svemu sudeći jedan od razloga ove nesreće.